A koliko posetilaca i turista Novi Sad ima i kako planira da obogati i onako dobru turističku ponudu? O tome u nastavku. Gosti razglednica su Tihana Putin i Branislav Knežević iz turističke organizacije Novog Sada. Dobroveče, dobrodošli. Hvala vam na pozivu. Tihana, kada govorimo o turističkoj poseti u Novom Sadu, govorimo o podacima za 2013. godinu. Sada ste ih obradili i imate ih sve kompletno. Dakle, šta kaže statistika? Republički zavod za statistiku izneo je podatak koji u potpunosti se poklapa sa onim što mi znamo da nam je uspešna godina zaista iza nas. Dakle, preko 240.000 ostvarenih noćenja beleži zvanična statistika, ukupno domaćih i stranih turista. U procentima je to povećanje od, što se tiče stranih turista, skoro pa 13% više turista je noćilo čitave prošle godine nego u 2012. Ono što je interesantno reći jeste da je recimo u decembru mesecu preko 63% više stranih turista noćilo u Novom Sadu nego u decembru 2012. godine. Vrlo važno istaći jeste i koliko je Novi Sad prihodovao od toga. Narodna banka Srbije iznosi te podatke. Za sada su izdati podaci za prvih 11 meseci 2013. godine i zvanični podatak je da je Srbija ostvarila prihod od 937 miliona dolara. Dakle, do kraja godine ostvarit ćemo tu brojku od milijardu, što je zaista izuzetan podatak. A što se tiče Novog Sada, prema nekim podacima koje mi imamo, Novi Sad je od toga prihodovao oko 90 miliona dolara za čitavu godinu. To su zaista sjajne vesti i sjajni podaci. Gospodine Kneževiću, šta je doprinelo ovako dobroj statistici? Pa ja ću iskoristiti prvo priliku da izrazim veliko zadovoljstvo za jednu jako uspešnu 2013. godinu, pre svega za turizam Novog Sada, samim tim i za turističku organizaciju. Ovi podaci su i više nego impozantni. Ono što je doprinelo svakako je veliki broj medija. Mi smo ugostili preko 200 novinara, što na inicijativu Turističke organizacije Srbije, što u našem pozivu, i samim tim mi smo dobili oko 1000 objavljenih članaka i u zemlji i inostranstvu. Imali smo 45-minutnu emisiju turske televizije koja je snimala Novi Sad i napravila jedan izuzetno interesantan film i to je prezentovala na njihovoj nacionalnoj televiziji. Također našli su tekstovi značajnim turskim novinama, u španskim. Imali smo goste i novinare iz Kine, iz raznih zemalja. Novi Sad se našao sa reklamom u norveškoj aviokompaniji na 30.000 primjeraka. Tako da smo činili što više da promovišemo Novi Sad i da prezentujemo ono što mi stvari pružamo. I ti novinari naravno da nisu došli bez povoda. Tu su sjajne manifestacije koje Novi Sad ima i odlična turistička ponuda. Kada govorimo o onom delu turističke ponude koji se odnosi na obilazak grada Novog Sada, da li možemo reći da je i tu došlo do nekog napretka? Dakle, šta je urađeno prethodnih godina? Pa ono što smo mi se potrudili da mi neke objekte i otvorimo koji su interesantni, a nisu bili dostupni i mi imamo izuzetno lepu saradnju sa Evropskom opštinom i mi trenutno pripremamo jednu turu. Danas je naš kolega vodič i isprobavao tekst i spremamo se za tu probnu turu, tako da ćemo imati mi ture koje će obuhvatiti danas i Gradsku kuću i Župnu crkvu, a intenzivirali smo saradnju sa vodičima. Za Međunarodni dan vodiča imat ćemo jednu besplatnu šetnju, a hoćemo da što više tura organizujemo i tako da poznamo i Novosađane sa nekim delovima grada, pa naravno budemo dostupni i strancima. Naravno, Tihana, sajamske manifestacije su izuzetno bitne. Uskoro nam sledi sajam turizma u Beogradu krajem meseca. Kako će se Novi Sad tu predstaviti? Jeste. Od početka godine mi smo nastupili na nekoliko sajmova i putem našeg sajta i putem brojnih brošura kroz infocentre. Mogu slobodno da kažem da nas je potencijalnih 1 milion turista već videlo od početka godine. Sada sledi Beogradski sajam turizma koji počinje 27. februara, završava se 2. marta. Pozivam naravno sve da nas posete. Mi ćemo biti vrlo interesantni i ove godine tema sajma jeste lifestyle. Tako ćemo mi negde predstaviti Novi Sad kroz brojne plesne tačke, kao i brojne druženja sa predstavnicima medija. Biće tu naravno i naši brojni partneri. Gradsko zelenilo će recimo predstaviti saradnju našu sa njima, kao naravno i predstavnici turističke privrede, turističke agencije, Exit kao jedna od najvažnijih manifestacija koja definitivno privlači najveći broj domaće i strane publike u Novi Sad. Naravno, bit će tu i brojni predstavnici smeštenih kapaciteta, poneki ugostitelji. Ustanove kulture su već pripremile brojne brošure za ovaj sajam i ono što je vrlo važno jeste da ćemo se predstaviti našom čuvenom igricom, tako da će svako ko bude igrao tu igricu na neki način i upoznati Novi Sad, ali moći sebi da obezbedi brojne nagrade koje smo pripremili za njih. Hvala na ovim informacijama. Naša televizija će svakako biti tamo. Ono što nas raduje jeste
jeste da tek dolazi, možemo reći, nova turistička sezona, dolazi proleće, dolazi Exit, nove manifestacije i nadamo se da ćemo obarati sopstvene rekorde. Hvala vam što ste bili gosti Razglednica. Držimo fige da obaramo Hvala. rekorde. Hvala vam.